Sektor za ruralni razvoj Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva preseljen je sa Obilićevog venca u Beogradu u magistrat u Sremskim Karlovcima. Ministar Saša Dragin kaže da je Ministarstvo poljoprivrede prvo u vladi započelo sa decentralizacijom, otvarajući upravu za agrarna plaćanja u Šapcu, a nastavilo otvarajući 80 lokalnih fondova za razvoj poljoprivrede. Kada smo napravili koncept da svaka lokalna samouprava ima svoj fond za razvoj poljoprivrede, da i mi iz državne kase prebacujemo novce, neki su rekli pa to je nemoguće, to ne može da funkcioniše. Prema mišljenju predsjednika vlade Vojvodine Bojana Pajtića, sektor za ruralni razvoj je od velikog značaja za dalji razvitak sela. To je jedno od najvažnijih razvojnih institucija zbog toga što će ovaj sektor definisati dalje razvoj sela, koordinisati razvojne programe, imati ključnu ulogu u konkurisanju kod evropskih fondova i kod svjetskih finansijskih organizacija. Sektor za ruralni razvoj ove godine je raspolagao sa 2 milijarde dinara, koje je putem konkursa sa 40-50% bespovratnih sredstava uložio u izgradnju farmi, kupovinu mehanizacije i nabavku staklenika i plastenika. Kada postanemo zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, Uprava za agrarna plaćanja i upravljačko telo u okviru sektora za ruralni razvoj, kvalitetnim projektima bi za razvoj sela trebalo da privuku 50 miliona evra godišnje iz budžeta Evropske 27-orice. Ostaje da se vidi da li će poljoprivrednicima, pa i onima sa teritorije Inđijske opštine, put do Sremskih Karlovaca biti bliži i lakši od onog do Beograda. Mada, ni do sada, zahvaljujući pre svega ljudima zaposlenim u Opštinskoj agenciji za ruralni razvoj, Agenciji za ekonomski razvoj opštine Inđija, kao i poverenicima pokrinjskih fondova, problema velikih i nerešivih nije ni bilo. I do sada su subvencije i krediti po raznim kreditnim linijama i konkursima koje je raspisivalo Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo stizali u Inđiju, pa nema razloga sumnjati da će i u buduće biti tako.